Raiffeisen grupa juče je u Mostaru organizovala prijem za korporativne klijente s područja ove regije. Domaćini prijema bili su predstavnici banke, leasinga i Investa. Nakon Sarajeva i Tuzle, ovo je naš treći korporativni prijem ove godine i iskreno se zahvaljujem svim našim klijentima koji su došli večeras. Ponosan sam što mogu reći da naši izvanredni rezultati na kraju 2017. godine pokazuju snagu naše bankarske grupacije i našu posvećenost ovom tržištu. Nastojimo biti fair poslovni partner našim klijentima i pronaći finansijska rješenja koja najbolje odgovaraju njihovim potrebama. U narednom periodu bit će organizovana i druženje sa klijentima u Bihaću, Banja Luci i Zenici.